Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 6. augustovski dan 2021. godine. Srpska karatistkinja Jovana Preković osvojila je zlatnu medalju na olimpijskim igrama u disciplini kumite u kategoriji do 61 kg. Prekovićeva je do najvećeg uspeha u karijeri stigla pobedom nad kineskinjom Yin Saoyan u finalu odlukom sudija i tako Srbiji donela drugo najsjajnije odličije u Tokiju. Vaterpolisti Srbije plasirali su se u finale olimpijskih igara nakon pobede nad Španijom od 10-9. Odbojkašice Srbije poražene su u polufinalu od reprezentacije Sjedinjenih Američkih Država. Košarkašice su takođe poražene od Sjedinjenih Američkih Država. Prelazimo na ostale agencijske vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić danas je u predsedništvu povodom Dana rudara priredio prijem za žene rudare iz različitih rudnika sa teritorije Srbije i poručio da 135 njih u zemlji na najbolji i najhrabriji način doprinose razvoju Srbije i stopi ekonomskog rasta. To je prvi put da se za rudarski praznik upriliči prijem za žene zaposlene u srpskim rudnicima. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević istakla je danas u Kragujevcu da će 10.000 mladih ljudi imati novu priliku da u okviru programa Moja prva plata po prvi put zasnuje radni odnos. Kisić-Tepavčević je navela da je taj program prvi put pokrenut prošle godine i da je postigao veliki uspeh budući da je 8.224 mlade osobe dobilo priliku da po prvi put dobiju posao i platu. Na redu je blok vesti u vezi koronavirusa. Cifra od gotovo 600 novozaraženih je iznenađenje jer su procene bile da će ta brojka ove nedelje ići do 500 na dnevnom nivou i zbog toga je zaočekivati uskoro i 1000 novoobolelih dnevno. Upozorio je danas epidemiolog Predrag Kon dodajući da situacija polako prelazi u preteću, a prema najnovijem preseku u Srbiji je potvrđeno 564 novih slučajeva zaraze, dok je od posledica koronavirusa preminula jedna osoba. Na teritoriji opštine Stara Pazova, prema podacima iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, u toku ove nedelje registrovano je 8 slučajeva zaraze koronavirusom. Još uvek je broj pozitivnih jednocifren, kaže dr. Duško Kolžić, ali primetno je da se taj broj polako povećava, što je rezultat povratka sa letovanja i masovnih okupljenja. Dnevno se u COVID ambulantu koja radi u prepodnevnoj smeni javi od 30 do 40 građana. Brzi antigenski test se u mnogim slučajevima radi i zbog hospitalizacije, prvenstveno obolelih od malignih bolesti. Dnevno bude i na punktu za imunizaciju u preventivnom centru do 40 pacijenata. Na vakcinu se čeka par dana nakon prijave, ali mogu da dođu i oni koji se nisu prijavili preko e-uprave. Dostupna su cepiva Pfizer, BioNTech i Sinopharm. Još uvek se, po rečima doktora Kolžića, vakcinišu građani rođeni 80. i 90. godina, neznatan je broj tinejdžera i mlađih. Kada je u pitanju imunizacija, do sada je na teritoriji Staropazovačke opštine prvom dozom vakcine protiv koronavirusa obuhvaćeno preko 40% punoletnih građana, a obe doze je primilo oko 40% punoletnog stanovništva. Lekari apeluju na poštovanje preventivnih mera, što podrazumeva pre svega nošenje maske u zatvorenom prostoru, ali savetuju i imunizaciju. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj iz Stare Pazove obaveštava javnost o organizovanim preventivnim internističkim pregledima. Prvi će biti organizovan sutra i to u vremenu od 8 do 14 časova u prostorijama Centra za prevenciju u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića u Staroj Pazovi, a dežurna će biti doktorka specijalista Svetlana Dudić. Takođe, u subotu 7. augusta od 8 do 14 časova radit će se preventivni ultrazvučni pregledi abdomena na odeljenju radiologije Doma zdravlja i u istom terminu građani će moći da urade i preventivno merenje očnog pritiska u oftalmološkoj ambulanti u Staroj Pazovi, gde će preglede obavljati doktor specijalista Dušan Puhač.
Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici obaveštava javnost da će polaznici Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Mitrovici u periodu od 9. do 13. avgusta ove godine u rejonu Nacionalnog parka Fruška Gora, Brankovac i Crveni Čot izvoditi gađanje iz vatrenog oružja, prilikom kojeg će upotrebljavati manevarsku municiju. Gađanje se izvodi u okviru predstojeće terenske obuke i u skladu sa programom stručnog osposobljavanja polaznika Centra za radna mesta policajac, saobraćajni policajac i granični policajac, radi njihovog osposobljavanja za obavljanje policijskih poslova i zadataka u ruralnom geoprostoru. Terenska obuka će biti izvođena u 4 navrata. O narednim terminima javnost će biti blagovremeno obaveštena. Ukoliko putujete, ove su informacije važne. Putnička vozila i autobusi na Horgošu na izlazu danas čekaju 4 sata, saopštio je Automoto Savez Srbije. Prema informacijama Uprave granične policije, na Gradini i na ulazu i na izlazu vozila se zadržavaju 30 minuta. Na autoputevima u Srbiji saobraćaj je pojačan, što utiče na povremeno usporenu vožnju na pojedinim naplatnim stanicama, poput one kod Subotice ili Stare Pazove, saopštio je Automoto Savez Srbije. Veći broj vozila očekuje se i na autoputu Miloš Veliki, zato i na naplatnoj rampi kod Preljine može biti povremenih zadržavanja. Od subote 7. avgusta počinju za najmlađe i bioskopske projekcije na otvorenom, a sutra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi planirana je projekcija filma Katmandu. Sutra sunčano i toplije, vetar slab do umerene, južni i jugoistočni, jutarnja temperatura od 14 do 19, a najviša dnevna od 30 do 33 stepena. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji, prijatan ostatak večeri i prijatan vikend koji je pred nama.